Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillah ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Mi smo kazali da ćemo još nešto govoriti, ali tako o ajetu o izđalene lbejte mesabeta linnas. وإذا جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا فاتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Ovdje kaže uzvišeni Allah azza wa jalla wa iz i kada smo kaže prije toga wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu. Pa nakon toga ponavlja ponovo pa kaže ovo iz i kada smo i kada smo. Da ukaže da se radi o novom jednom postupku, novom činu, potpuno novom momentu nevezanog šta za onog, onaj prethodni. Da se to na neki način šta razdvoji. Jest. Kada smo učinili kuću Kaabu mesabetel linnas ljudima da bude utočište, da bude sigurno. Je li to ljudima koji su doživjeli samo Ibrahima a.s. ili stanovnicima Mekke? Ili kompletno čovječanstvo? Razilaženje među islamskim učenjacima, rahimehumullahu ta'ala. Feđal ef idete mine nasi tehvi ilaihi. Kaže, učini da srca neki ljudi žude za njima. Da srca neki ljudi žude za Kabom, za Mekom, za tim mjestom. Ali vidite, ovdje kaže srca nekih ljudi, mine nas, od ljudi. Da je rekao srca ljudi, našao bi dole najvećeg fađira i pasika i obožavaca krave i teleta da voli Kabu i da trči oko Kabe. Ne, nego srca nekih posebnih ljudi. I dok voliš Kabu i dok voliš Mesdžidul Haram, znaj da u tome srcu ima hajra uz Allahovu pomoć. Jer je to dova bila čija? Ibrahimova. Aleyhisselam. Mekamu Ibrahim. Mekamu Ibrahim. Imam Fakih je zabilježio u svome djelu Ahbaru Mekke. Sa ispravnim lancem od Ibn Abbasa. Da je Ibrahim Aleyhisselam stao na Mekamu. Na Mekamu Ibrahim da je stao. I da je rekao, o ljudi, Allah vam je propisao hađ, pa obavljajte hađ. Da je pozvao. Da je to bio poziv ljudima. I uzvišeni Allah Mekamu Ibrahim spominje u Kur'anu na dva mjesta. Spominje ga u suri El-Bekare, وَتَّخِذُ مِنْ مَكَامِ إِبْرَهِمَ مُسَلَّا i spominje ga u suri Ale Imran. فِيهِ آيَةٌ بَيِّنَاتٌ مَكَامُ إِبْرَهِمَ Pa je Mekamu Ibrahim spomenuo, znači, u Kur'anu na dva mjesta. I došlo je od isku Tirmizije, koji ima dobar lanac prenosilaca od Ibn Amra, iako su neki prigovarali hadisu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su rukn i mekam, znači crni kamen i Mekamu Ibrahim, da su to dva dženecka rubina. Kaže da Allah nije potrao njihovu svjetlost, osvijetlili bi sve što je između istoka i zapada. Ne bi trebao sunce. Po danu ne bi trebao osvijetlo biti šta? Ili po noći bi to svijetlo. Sve što između istoka i zapada. Hadis je, neki su ga prihvatili, neki su ga odbacili. Kaže Enes ibn Malik, vidio sam, kaže, tragove prsta i stopala i peta Ibrahimovih u kamen. Tačno bili ocrtani, znači kako jeste prsti i stopalo. Danas kada pogledate, vidite da su to u stvari dvije udubine velike. Možda broj 50. 5-6, 60, velike udubine. Ljudi su tu potirali.
tim stalnim potiranjem unutra, je li tako, neko iza tiželje, neko iza kakvih drugih motiva, je li tako? Pa se to, to su napravili, znači, dvije velike udubine, a u stvari, Enes kaže, bilo tačno su pete bile ucrtane, pa nakon toga su, znači, ovaj, ljudi, kako su, je li prolazilo kroz stoljeća, da su ljudi to, što ukazuje da je, da je do tada, u tih nekih, koliko, od Ibrahima, ali sam do poslanika, sa osnovan kažu da je 2600 godina. Pa, to je historijska jedna tvrdnja, ne može to precizno kazati, ali eto, tu negdje. Da je ostalo to u svojoj nekakvoj toj prvobitnoj formi. I onda nakon toga, da su, da, kad smo mi došli, jel tako, onda smo mi to, jel tako, ovaj, proširili potiranje. Pa je nakon toga onda stavljen u kasnijem vremenu, prije nekih stotinja godina, stavljen je ovaj jedan okvir stakleni da se ne može dotaknuti crni kamen. Mekamu Ibrahim. Crni kamen može. Mekamu Ibrahim da se ne može dotaknuti, nego samo što možeš vidjeti. Ali opet ljudi to tako potiru po staklu i po okviru. Mekamu Ibrahim je bio nekada priljubljen u Skijabu. Pa je u vrijeme Omera odmaknut. Omer ga je odmaknuo od Kjabe da oslobodi ljudima tavaf. Da to mjesto bude slobodnije za tavaf. Pa ga je šta? I to je mišljenje, Ajša to prenosi, i to je mišljenje jako, ima svoje argumente. Ima i drugi dokaza, ovaj, možda smo ispomnili tamo u knjizi, u Hadžu možete vidjeti. Uglavnom, odmaknut je, znači, od onog mjesta prvotnog na kome je bio. Islamski učenjaci, savremeni, su se razišli. Kada bi mi trebali da odmaknemo još crni, ovaj, Mekamu Ibrahim, izvinite, ja ne znam što idem na ovaj crni kamen, ovaj, kada bi mi trebali da odmaknemo Mekamu Ibrahim, kada bi trebalo odmaknuti Mekamu Ibrahim još unazad, pred tavafa. Jer on je baš sada u tavafu nekako, tako, kada se ispuni, uvijek tu se pravi gužva. Ti prije što ljudi tu staju, gledaju, potiru i slikaju, jel tako. A da li bi mi smjeli njega sad odmaknuti nazad? Ili je to, ne smijemo ga dirati? Oko toga su učenjaci različni. Pa je šejh Abdurrahman el-Jemani el-Muallimi, ste čuli za njega? To je braćo imam umbeta, savremeni naši učenjaka. On je umro prije neki možda 60-ta godina. 1370 neki je umro. On je rekao da može. I to je mišljenje odabrao raniji muftija u Saudijskoj Arabiji, Mohamed ibn Ibrahim. To je mišljenje odabrao i šeha ibn Baz, koji je došao nakon njega da bude muftija. Tako da postoje, znači, učenjaci koji su kazali, jer odmicanje, kažu, Mekamu Ibrahima unazad, potreba u našem vremenu je veća nego potreba u vremenu čijem? Omerovom, definitivno. U vrijeme Selefa je bilo po od 120, 150 hiljada, 200, 250 hiljada ljudi na hađu. Danas imamo toliko, skoro 20 puta. Pa je ta potreba puno veća. Tako. Pa kada bi se pomjerio nazad, ne bi u tome bilo smetnje. Međutim, sada je tu gdje je. Mekamu Ibrahim. Ovo je čudno, subhanallah. Imamo kamen iza koga klanjamo na hađu. Imamo kamen koga poljubimo i na kome seđdu učinimo i koga potaremo. Potaremo kamen, ne potaremo po sebi, nego po kamenu, kako je došlo u sunnetu. I imamo kamen koji bacamo. Jedan ljubiš i za drugog klanjaš, treći bacaš, sve iz pokornosti Allahu. I sve radiš slijeđenjem. Dobro, zašto ovaj klanjaš iza njega, zašto ovaj ljubiš, zašto ovaj bacaš? Semijena u altana. Čuli smo i pokoravamo se. Čuli smo i pokoravamo se. Ja ću vam samo spomenuti nešto što sam uzeo iz knjige imama El-Fakihija.
on ima djelo Ahbaru Mekke u 6. ova štampanu. Vijesti Mekke. To imate svega isto čega. To ima, isto imam, ima ovaj, imam Ezraqi, ima u 2 toma veliku knjigu. Ima jedan hanefijski učenjik je sakupio 7 tomova veliku ovako knjigu. Sve o Vijesti Mekke. Ja ću sam spomenuti nešto kratko što on spomenuo u Omekamu Ibrahimu, da ne bi izišli iz okvira naše prirode, naših predavanja, to je šta? Tefsir, jel tako? Imam El-Fakije zabilježio od Osmana, radijallahu ta'ala anhu, ibn Affana, da je klanjao jedno veče i za Mekamu Ibrahima, bio u bijeloj odjeći, namirisan i uči Kur'ana, kaže pored njega čovjek koji mu pomogne ako zapne u učenju Kur'ana, komu treba pomoći. I došlo u vjerodostojnoj predaji. Slancem ko sunce. Da je Osman proučio iza Mekamu Ibrahima na vitr namazu na jednom rekiatu cijeli Kur'an. To može samo Osman ili neko kao poput Osmana, a malo ih je. Malo ih je. Stati, braćo, i proučiti na jednom rekiatu cijeli Kur'an. Rahimehumullahu ta'ala. I zabilježio od Sabita, kaže, prošao sam pored Ibnu Zubeira, a on kaže, klanja iza Mekamu Ibrahima. Sad smo se vratili nazad u tako, prvo hidžresko stoljeće. Kaže, prošao sam pored Ibnu Zubeira, kaže, on klanja iza Mekama, kaže, kao da je stablo. Stoji, a da imaš malo veću dioptriju, ovako iz daleka, mislim da je neko donio stablo i stavio da tu stoji. Treba mu za nešto, stup. Tako je klanjao iza Mekamu Ibrahima. Kaže Alta, čuo sam, kaže, Zejda ibn Halida el Džuhenija, iza Mekamu Ibrahima smo, kaže, sjedili, čuo sam ga da je rekao, čuo sam poslanika, sam da kaže, ko opremi Gaziju ili se brinje o njegovoj porodici, kaže, ima nagradu kao Gazija. A spominje da je to čuo gdje? Iza Mekama. Tu su negdje iza Mekama, sebi našli mjesto da sjednu. Kaže Ibn Džurejč, bio sam, kaže, sa Ataom, sjedio iza, kaže, Mekama, ja iza podne, ja iza Ikindije. Kaže, i nema trećeg pored nas. Pa nam je, kaže, došao, pored nas jeo El-Ameš. Suleiman ibn Mehran, El-Ameš, on je umro 148. hidžreske godine. Trojica, to društvo, da insan mogao sjeti sa njima 5 minuta, mislim da mu ne bilo žao napustiti ovaj dunjaluk. Sjedi sa Ataom, Ibn Džurejđom, El-Amešom, rahimahumullahu ta'ala. I zabilježio je da je jedne prilike El-Hadžađ ibn Jusuf Thekafi htio da stavi noge na Mekam. Vjerojatno je ležao, pa htio dići noge na Mekam, da se malo odmori, tako, radi cirkulacije. Pa mu je zabranio Muhammed ibn Ali ibn Hanefije, rahimahumullahu ta'ala, o tajjebe sarahu, zabranio mu to i osudio njegov postupak. A u drugoj se predaji navodi, isto kod Fakija, da je Hadžadž klanjao, pa se bio nagnuo Mekam malo. Pa je on digao nogu da ga popravi malo. Pa je skočio Muhammed ibn Hanefije i prekrio Mekam svojom odjećom, pa ga ispravio lijepo rukom i ponovo se vratio nazad. I zabilježio od Ibnu Zubeira da je vidio da ljude da potiru po Mekamu Ibrahim. Da potiru po Mekamu Ibrahim. Pa kada je vidio da potiru, kaže, Allah vam je naredio, kaže da klanjate iza Mekama, a ne kaže da potirete po njemu. I kada je Ibn Džuređu pitao Ata, to isto zabilježio Faki. Pitao sam, kaže, je li neko od učenjaka potirao po Mekamu? Kaže, od onih od kojih se uzima i prihvata, kaže, nisam vidio nikoga. Dok potire mi kad naiđemo, je li tako? Šta god vidiš, lijepo potareš po njemu. A kaže, ja učenjaka nikada nisam vidio da po tome potire. Nije to bila praksa selepa. Da su potirali po Mekamu. Pa je Allah zaista učinio, a kako kaže u Kur'anu, tako, fihi ajatum bejinat. U njemu su jasni dokazi.
očiti argumenti. Učinio bereket u Mekki, Mesjidu Haramu, Kabi. Allahu a'lamu hajthu yaj'alu risalatahu. Allah najbolje zna gdje će dati svoje poslanstvo. Gdje će, shodno mjestu, shodno vremenu i shodno kome? Osobi kojoj će dati. To uzvišeni Allah najbolje zna. Daje svoje poslanstvo gdje hoće, kada hoće i u kom vremenu, na kom mjestu, jeli? Na kom mjestu hoće. Pa je Meka lijek za ljudska srca. Koga Meka ne izleči, ode dole. I toga ne izleči, izleči ga zemlja. Njemu na zemlji nema više lijeka. Jer, braćo, to općenito Allahove kuće su građene da budu radi ibadeta. A šta mislite onda poglavar tih Allahovih kuća, ako možemo tako kazati, to je Kaaba. Da bude mjesto ibadeta gdje će ljudi liječiti svoje duše, a to je ono što im je najpotrebnije dok žive na ovoj zemlji. I zato nisu napravljene Allahove kuće da budu mjesta gdje će se ljudi ispričavati. Ispričat ćemo se tu, teferiđene kakve praviti po džami. Znači, džamija ima svoju ulogu. Došlo u hadisu kod imama Ibn Hibana i kod Hakima i kod Tabaranije sa dobrim lancem prenosilaca od Ibn Mesuda i od Enesa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, bit će, kaže, pod kraj dunjaluka ljudi koji će sjediti u džamijama, u halkama, kaže, a njihov imam je dunjaluk, onaj koji predvodi priča oko koje se sve kruži, oko čega se koplja lomešta, dunjaluk. Kaže, nemojte sjediti sa njima, kaže, Allah nema nikakve potrebe za njima. I ovaj hadis spomenuo šejh Albani u svojim vjerodostojnim serijama hadisa i pojačao ga, navodio mu različite predanja koja mu koriste. A sahabi su ponekad pričali u džamiji o dunjaluku. U hadisu Džabir ibn Semure kod Muslima u Sahihu se kaže, klanjao sam iza poslanika Saba. U jednom se predanju kaže kod imama Ahmeda u Muslimu, kaže, više od 100 puta iza njega. Kaže, pa su ashabi ponekad sjedili posle Sabaha i pričali bi, kaže, o dunjaluku. Ne o dunjaluku, pričali bi, kaže, ono što je bilo u džahilijetu, kaže, i spomnjali nešto od pjesništva, kaže, pa bi se smijali, a poslanik bi se samo smjehivao. Ponekad nešto da se kaže od muba riječi u džami nije problem. Je li tako? Ovo se razlika od onoga što smo govorili o dizanju glasa prošlog puta, ali u redu. Znate kako je Omer poslao Sajba ibn Zejda da dovede onu dvojicu? Da ih prevaspita. Bili su dakle? Dakle su bili? Stajfa. Stajfa su bili. Dizanje glasa je jedno. Priča dunjalučka u džami je mubah. Ali ne bi to trebalo da pređe i da sva priča bude dok se salamu alaikum rahmetullah, salamu alaikum rahmetullah, i otvorimo priču dunjalučku. Ali da se nešto spomene, to je mubah priča koja nije, znači, zabranjena ni u džamiji. I što god je džamija skromnija, ljepša je. Čovjek kad uđe u džamiju, stjesnio ga dunjaluk. Nema posla, nema primanja, dugovi za vratom, porodica velika, izdaci veliki. On bi trebao da uđe u džamiju i da pogleda, da kaže, pa ovo je Allahova kuća, prazna. Nikakvi ukras u njoj nema. Pa preče je moja kuća da bude takva, je li tako? Danas čovjek kad uđe u džamiju, on, u mnoge džamije, njegova se muka još više poveća. To vidi oko sebe, već to su, je li tako? Imate džamija, gdje uđeš, samo kažeš, maša Allah, tabarak Allah, šta je ovo? Da mi je neko pričao, ne bi povjerao da ovo ima na zemlji. Da ovako može biti. Nismo mi protiv da ljudi imaju džamiju, da lijepa bude džamija, da budu taj nekakav luksus koji pomaže ljudima, klima, uređaj, ne znam, rasvjeta, sve što im koristi, lijepa abdesana, sve to nije problematično. Ali znate li, braćo, da ima džamija gdje se za ukrašavanje, za onu kaligrafiju ukrašavanja, razbarenja, ona što se radi, da se za to da više ili koliko košta džamija ili više od toga. Ja sam gledao u džamiji gdje je dato 50.000 eura za te detalje i momente. Kad uđeš da vidi, posebno ljudi došli, prevalili 3.000 km da to urade. 50.000 eura. Ili možda čak i više. 56.000 eura.
to islam ne traži od vjernika. Došlo je od Ebu Darda da je rekao, kaže, kada budete ukrašavali vaše džamije i vaše mushafe, kaže, tada ćete biti uništeni. Tako bilježi Ibn Šejbe sa dobrim lancem prenosaca, kao riječ koga? Ebu Darda, nije hadis. Znači, nego riječ Ebu Darda. A došlo je hadis kod Ebu Davuda i Ibn Mađe i imam Ahmeda, za koga imam Neovi, rahimahullahu ta'ala, kaže da je vjerodostojan. Od Enesa Ibn Malika, da je poslanik, sam sam rekao, kaže, neće nastupiti sudnji dan dok se ljudi ne budu hvalili svojim džamijama. Pa je došlo u hadisu, komentar ovoga hadisa kod Ibn Raslana i kod drugih da kažu, doće ljudi, sjede pa kažu, ovo je moja džamija ljepša, moja je veća, moja je takva, moja ima ovo moje. I kaže Ibn Raslan, on je umro 844. hidžreske godine. Kaže, i to se je desilo, kaže, nekim vladarima u, kaže, Kairu i u Šamu i u Bejtul Maktisu, kaže, da su tako, kaže, radili, hvali se svojim džamijama. Čime, kakva su njihove građevine bilo odnosno naše? Jači neko ko vježba malo sportista, da se ovaj u trku da skoči, udari nogama u zid, probit će ga sigurno. Ako su oni tako govorili, što da mi kažemo da za naše vrijeme? Pa je znači pretjerano ukrašavanje džamija koje je ono što odvodi poglede, ovaj, i nekakvi išarani tepisi, zidovi i tako dalje, to je bez sumnje pogrdno i nije to bila praksa, znači, kroz generacije. Na kraju spomenut ćemo samo neke koristi iz ovoga ajeta i završavamo s ovim ajetom definitivno. Završavamo. Nećemo, znači, više vraćati. To je to. Dugo smo ostali i nećemo tako. U buduće ćemo ići malo brže. Ovako ostanemo dugo, pa jednostavno imamo osjećaj da iziđemo van okvira tefsira. Da se držimo više onoga, znači, što je spomenuto u ajetima i na što ajeti ukazuju, da možda ne ulazimo, ne izlazimo van tih okvira. U ovom ajetu je dokaz, znači, o vrijednosti Allahove kuće, Kabe, i da je ona sigurno mjesto i utočište za ljude i da uzvišeni Allah je učinio Kabu sigurnom i samo je dozvolio poslaniku, sa osam jedan čas kratki u danu, da uđe, da je oslobodi i nakon toga ona opet vraća se, znači, svom starom propisu, to je da je zabranjeno u njoj bilo koga uznemiravati ili borbu voditi. A kod Buhari ima hadis da je jedan čovjek na Mini ozlijedio stopalo Ibnu Omara svojom strelom. Priljubio mu je strelo kako već stopalo uzdevu, pa mu je znači rasikao stopalo sa vrhom strele. Pa je došao hadžač, kaže, kaže, da mi je znati ko je to uradio. Znate da kada krokodil, kada ide žrtvu, plače, jel tako? Suze mu idu. Kada guta, njemu suze idu. Kaže, da mi je samo znati ko je to uradio. Kaže, ti si to uradio. Kaže, mi omret isto. Kaže, kako ja? Pa kaže, zato što si dozvolio, kaže, da se oružje nosi na mjestu i u vremenu u kome se oružje ne smije nositi. Jer je oružje zabranjeno nositi u Mekke, kako došlo od Isuđa Abira kod muslima. Da je poslanik svala zabranio da se nosi to u Mekke. To je samo nekakvim nuždama i tako dalje. Kaže, ti si to dozvolio, pa ti si to uradio, u smislu ti si to uzrokovao, ti si dozvolio ljudima da nose šta? Da nose oružje. I da je Mekamu Ibrahim mjesto iza koga se klanja, dva rekiata iza Mekamu Ibrahima su sunnet kod većine učenjaka, kod apsolutne većine učenjaka, ta su dva rekiata sunnet. U ovom ajetu je dokaz da treba očistiti mjesto gdje ljudi tavafe. Gdje se tavafi da bude šta? Čisto. Očisti, da tako, moju kuću za one koji tavafe. Pa bi trebalo to da bude čisto. A ako bi trebalo da bude mjesto gdje tavafiš čisto, onda je preče da tvoja odjeća u kojoj tavafiš bude i ona šta? Čista. Tako. Da odjeća u kojoj tavafiš bude čista. Tavaf neće biti nego oko Kabe. Tavaf ti je dozvoljeno samo oko Kabe. S ciljem ibadeta. Čovjek sebi kupio auto. Napravio kuću. Hoće vas dan da tavapi oko nje, da gleda, da se slika. To je tvoje. Imaš vakta, slikaj se. Ali nemaš pravo da tavapiš s ciljem čega? Ibadeta.
Ama to ti hodaš, ne mogu ja ženo sjeti nikako na miru u kuću, auto mi novo ispred kuće, pa hoda, pa pogledaj, pa lijevo, pa hoda. Hodaj koliko hoćeš. Ali ibadet samo oko Allahove kuće, nigdje drugog, se ne može činiti tavafom. To je znači strogo zabranjeno. Time je samo odlikovana, znači kjava. I stoga nije dozvoljeno tavafiti izvan džamije. Da odeš u Meku, kažeš ljudi, Bogam, gužvaju se unutra. Ja ovako polako, imam čašicu vode sa svom u plašicu. Ja ću polako oko džamije, ja ću tavafiti. Možda je prije moglo to kada je bila džamija manja, sada je džamija, proširuje se, jako je proširena, jel ta proširenja nova, ali da nije, i ja ću tavafiti, ne, zabranjeno. I to se ne računa tavafom, jer to je tavaf oko džamije, a nije šta oko? Oko Kjabe. Nema tavaf. Znači mora biti, i zato kada bi prošao ti u tavafu, gore na trećem spratu, ko bi tavafio, gore najizraženije to. I da uđeš malo u saj i iziđeš. Prošao, izašao van džamije, jer saj nije od džamije. Saji ne pripada čemu? Džamiji. Zato što žena može kod većine učenjaka tavafiti, iako nema abdesta, i hodati u saju, što ukazuje da nije šta? Da nije u džamiji, jer kod većine učenjaka žena koja je u hajzu ne može šta u? Ne može u džamiju. Pa po svemu sudeći da saji ne pripada čemu? I zato kad se tavafi, da budeš prisiljen zbog gužve nekad da iziđeš i da prođeš. Ja sam gledao ljudi, prođe i preskoči preko one male ograde, preko onoga zidića, uđe nazad. To je problematično, jer si izišao van tavapa. To nije dozvoljeno. To nije ispravno. I u ovom ajetu je odlika tavapa i tikjapa i rukua i seđdi ovog ibadeta, ovih ibadeta, jeli? Neki učenjaci kažu da je sežda bolja od rukua, a da je ruku bolji od kijama. Je li tako? Pitanja koje bi se možda dalo raspravljati kada je pitanje kijam i ruku, uglavnom to je spomenuto, je li, u ajetu. والله تعالى على صلى الله عليه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله الله الله